Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava korisnike da zbog radova na magistralnom putu u Sremskim Karlovcima autobusi na linijama 60, 61, 62 i 63 od danas, 26. septembra, u oba smera saobraćaju izmenjenom trasom kroz Petrovaradinsku ulicu i ulicu Patrijarha Rajačića do centra Sremskih Karlovaca. Kod Česme 4 Lava linije se razdvajaju i autobusi saobraćaju prema svojim okretnicama. Na izmenjenom delu trase u Sremskim Karlovcima koristit će se privremena stajališta u Petrovaradinskoj ulici 31, smer iz Novog Sada, i Petrovaradinskoj ulici 9, smer iz Sremskih Karlovaca.